Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu. Donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih kojima se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti kao pravi muslimani. Draga braćo, normalno osim koji su stariji, koji su malo umorni, ako bi mogli bi mlađi malo da vamo sjedu, jer od sunneta Božijeg poslanika alihi salatu wasalam, kada se sjedi zajedno, da se sjedi u halki. Jer Božji poslanik alihi salatu wasalam je rekao da je tako čovjek bliži Allahovom rahmetu, Allahovom milosti. Pa ako možete malo vamo sjedite, da ne sjedite ovako svi. Ne mogu se svi ostati stari. Ne, ne, stari mogu. Ja nima. Obiško da stoji. Ja sam najmlađi. Ne možda je biti se stariji. Ti mlađi, ti svalo, bila, šta se tamo vrtiš? Kada ti je 20? Ne. Ode ti. Jer ponekad, braću, čovjek može prilikom sjela jedan sunnet Božijeg poslanika, ali i sada to sam da ne sprovede i da ostanemo uskraćeni koristi onoga što smo spomenuti. Da. Evo, slikali smo se. Možemo sad početi. Večeras ću kratko vam spomenuti jedan hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji ga zabilježi Imam Ahmed u svom musnadu, Imam At-Tabarani u svom dijelu Al-Mu'anđem Al-Ausat od Ebu Zerra radijallahu ta'ala anhu. Draga braćo, Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu je jedan poznati ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji je bio poznat po zuhdu, po odricanju od dunjaluka. Pa tako nam prenosi ove riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u kojima kaže: "Amarani khalili bi sab'in." Poslanik alejhi salatu vesselam mi je ostavio u vasijet i naredio mi je 7 stvari. Znači ovdje imamo da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kao poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala da se obraća jednom od svojih ashaba kako bi ga podučio na koji način da živi na dunjaluku, kakav bude na dunjaluku, kako bi sreo Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah jalla šanuhu sa njim zadovoljan. Pa zato dobro poslušajte ove kratke savjete Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu: "Naredio mi je Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam 7 stvari. أمرني بحب المساكين والدنوب منهم." Naredio mi je da volim sirotinu i da budem blizak sa njima. وأمرني أن أنظر إلى من هو دوني ولا أنظر إلى من هو فوقي. I naredio mi je da kada u pitanju dunjaluk, da gledam one koji su ispod mene, da ne gledam one koji su iznad mene, koji su bogati, kojima Allah dželle šanuhu dao više dunjaluka. وَأَمَرَنِي أَنْ أَسِلَ الرَّحِمُ وَإِنْ أَدْبَرَتْ. I naredio mi je Boži poslanik alaihi salatu wasalam da održavam rodbinske veze, pa makar oni se od mene okrenuli. وَأَمَرَنِي أَلَّا أَسْأَلْ أَحَدًا شَيْئًا. I naredio mi je da nikoga ništa ne pitam, da ni od kog ne tražim ništa. وَأَمَرَنِي أَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِنْ كَانَ مُرًا. I naredio mi da govorim istinu, pa makar ona bila gorka. وَأَمَرَنِي أَلَّا يَأْخُذَنِي فِي اللَّهِ لَوْمَةُ لَائِمٍ. I naredio mi je da se ne bojim radi Allaha nikoga. وَأَمَرَنِي أَنْ أُكْثِرَ مِنْ قَوْلِ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ فَإِنَّهُنَّ مِنْ تَحْتِ كَنْزِ الْعَرْشِ. I naredio mi je da mnogo izgovaram riječi لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ, jer one su ispod riznice arša. Draga braćo, ovo je 7 kratkih savjeta od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, kako Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu, tako i nama, jer mi znamo svi i želimo da sretnemo Allaha jalla šanuhu, a da Allah jalla šanuhu bude sa nama zadovoljan. I znamo da je ovaj dunjaluk prolazan. Je čovjek koliko god na njemu živio dugo, da će jednom doći trenutak kada će se ovog dunjaluka otići i da ćemo Allahu jalla šanuhu polagati račune za one stvari koje smo radili. Pa zato ćemo se kratko zadržati na ovim vasijetima Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, kako bi nešto toga sprovelo u praksu i da se inša Allah i ta'ala sa tim ukoristi. Pogledajte, draga braćo, prvog savjeta. Kaže, naredio mi je Boži poslanik, alaihi salatu wasalam, šta?
بحب المساكين والذنوب منهم نريدهم إذا وليم سيرتني إذا بودهم لزك سنيم دراجة براتشو چوبيك نا دنيالوكو نمون سمو تو čovjek na dunjaluku treba da bude ponizan. I ne treba nikoga da gleda sa neke visine. Je li tako? Zbog čega? Zato što niko od nas ne zna kakva su naša djela. U stvari, da li su ona naša djela koja mi činimo, da li su ona primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Jer pogledaj, čovjek može da obavlja 5 vakat namaza, da daje zekat, da posti, da daje sadaku. Međutim, zna li iko od ljudi koji su na dunjaluku ili koji su ikada bili na dunjaluku i koji će ikada, koji će poslije biti na dunjaluku, da je Allah Đelešanu primio od njih te namaze. Mi smo sada ovdje, hvala Allahu Đelešanu, klanjali akšam namaz. Koliko je ljudi u ovom mjestu gdje vi živite koji uopšte ne znaju za Allaha Đelešanu, koji nisu istinski, iskreni Allahu Đelešanu robovi. Koliko je opet muslimana, međutim, koji ne padaju Allahu Đalešanu na seđu. Međutim, pogledajte, nas je Allah Đalešanu odabro, pa smo Allahu Đalešanu pali na seđu. Međutim, treba li da se dignemo i oholimo pred tog našeg ibadeta? Draga braćo, mi ne znamo da li nam je Allah Đalešanu ovaj akšav namaz koji smo sada klanjali, da li nam ga Allah Đalešanu primio. I zato jedan od islamskih učenjaka kaže, kada bi znao da mi je Allah Đalešanu primio samo jedno subhanallah koje sam izgovorio, poželio bi da umrem. Kada bi znao da mi je Allah Đalešanu primio samo jedno subhanallah koje sam izgovorio, poželio bi šta? Poželio bi da umrem. Međutim, mi draga braćo, ne znamo da li nam je Allah Đalešanu primio jedno subhanallah. Zatim čovjek, koliko god radio dobrih dijela, da li zna kako će umrijeti i na čemu će umrijeti? Jer čovjek može šta? Može raditi čitav život, padat na seđdu, čitav život biti musliman. Međutim, da Allah Đelešanu ga kazni radi nekog njegovog grijeha, da se pred, njom, pred kraj njegovog života okrene i da počne raditi loša djela i da na tome umre. A ibret je za svakoga na čemu umre da dunjalu. I zato pogledajte ovaj hadis. Hadis iz zabilježi imam Buhari muslim od Abdullah ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu. Ti kaže Boži poslanik alejselatu vesselam, zaista će neko od vas raditi stanovnika, zaista će neko od vas raditi djela stanovnika džennata, dok između njega i džennata bude koliko? Bude 5. Pa će ga šta prestići knjiga, pa će raditi djela stanovnika džehennama, pa će šta? Ući u džehennam. A bit će i oni koji će biti obrnuto. Čitav život će raditi djela stanovnika džehennama, dok između njega i džehennama ne bude koliko? 5. Pa će i prestići knjiga, pa će šta? Raditi djela stanovnika džennata, pa će ući u džennat. Znači čovjek treba na ovom dunjaluku da se trudi, da se boji Allaha Đalešanuhu, da strahuje, da se nada u Allahu Đalešanuhu milost. Međutim, ne smije da bude siguran da mu je Allah Đalešanuhu primio ono što on radi, u smislu da drugog omalovaži, da drugog omalovažava. I zato, draga braćo, kod nas muslimana nema da omalovažiš onoga koji je siroma, onaj koji nema nešto puno na dunjaluku. Zbog čega? Zato što on može ući u džennet i biti od stanovnika džennata. Nemo Allah Đalešanu u toj vječnosti dadne šta god on poželi. Međutim, dok ti, možda kojim je Allah Đalešanu dao ti nešto na dunjalku, da te Allah Đalešanu ponizi i da uđeš u džehennam i da budeš od stanovnika džehennam. I zato, draga braćo, pogledajte ovdje savjet Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Kako ove kratke riječi odgajaju muslimane, odgajaju nas da ne pravimo razliku jedni među drugima. Pa kaže, naredio mi je Boži poslanik, pazite, naredba od Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, da volim sirotinju, vodunuvi minhum, i da budem blizak sa njima. To jeste da sjedim sa njima. Ne ono kad vidiš njega koji sirotinja, ili ne, nego da budeš šta? Da budeš blizak sa njim. Pogledajte, draga braćo, drugog savjeta. Kaže, i naredio mi je Boži poslanika, alaihi salatu wasalam, da gledam onoga koji je ispod mene, a da ne gledam onoga koji je iznad mene. Ovo je stvar vezana za dunjaluku. Allah Đelešanu je na dunjaluku nekom je dao da je bogati, nekom je dao da je siromašni i tako dalje. Na veliku žalost, većina našeg svijeta, većina naših ljudi, većina muslimana danas uvijek gledaju one što im je Allah Đelešanu dao, oni koji su iznad njih. I onda ljudi počnu kukati. Kako nemam ovo, kako nemam ovo, kako nemam ovo. I zato mi često kažemo kako mi kukamo. Često kažemo kako naš narod kuka. Zbog čega dolazi to kukanje? Zbog čega dolazi to jadikovanje? Zato što ljudi gledaju one koji su iznad njih, kojima Allah Đelešanu dao. Međutim, zamislite da ljudi gledaju one koji su ispod njih, u sirotinju. Zamislite da ljudi gledaju one koji su bolesti. Pa čovjek vidi ovaj bolestan, međutim vidi sebe zdravog. Hvala Allahu Đelešanu.
Vidi tamo neko dijete bolesno, da Allah Đelešanu od toga sačuva, a ti vidiš šta? Ti vidiš tvoje dijete zdravo. Ti vidiš tamo nekoga nema šta jes, a ti imaš šta jes, pa makar bilo suho hljeba. Da ljudi tako gledaju na svakoj stvari, znači na svakoj onoj blagodati, od Allaha Đelešanu ljudi bi šučurali. Ljudi bi zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala i bili bi najzadovoljniji ljudi na dunjalu. Ne bi bilo zadovoljnije kod njega. Međutim, na veliku žalost. Pazite, na veliku žalost čak i mi koji dolazimo u džamiju, koji slušamo Kur'an, koji slušamo sunnet Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, čije su nas zanese pa da pogledamo one koji su iznad nas kada je u pitanju dunjalu, pa onda da počnemo kukat, kažemo kako se nema, kako se nema ovo. Međutim, draga braćo, taj metak što nam je Allah Đelešanuhu dao, to je sve prolazno. Ko što je zabilježio ima Muslim u svom sahihu Denesa radijallahu ta'ala anhu, da kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, yatba'u al-mayyita thalath, fa yarji'u ithnani, wa yabqa wahid. Kaže, mejita, kada čovjek umre, prate ga tri stvari. Dvije se vraćaju, a jedna ostaje. Prati ga njegova porodica, njegov imetak i njegova djela. Porodica i imetak ostaju. A šta je to? Vraćaju se. A šta je ono što ostaje sa njim na dunjalku? Ostaju njegova djela. I zato ne trebamo dozvoliti da taj dunjalu koji nam je Allah Đelešanu dao, i zato što je nekome dao više od toga, da zanemarimo Allahove Đelešanu blagodati koju nam je dao. Jer ovdje se dolazi onda da čovjek zanemaruje Allahove Đelešanu blagodati. I zato u drugom hadisu, slično ovome dijelu hadisa, koji je zabilježio ima Muslima debu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, kaže Allahu poslanik alihi salatu wasalam, gledajte one koji su ispod vas, nemojte gledati one koji su iznad vas. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaikum. Jer tako ćete bolje zahvaljivati na Allahu i Đelešanu blagodatima i nećete omalovažavati Allahu i Đelešanu blagodati. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Ako vi budete brojali Allahove blagodati, nikada ih nećete izbrojati. I zato pogledajte, blagodat vjere, što smo muslimani, što smo mu'mini, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, blagodat što nam je Allah Đelešanu dao zdravlje, blagodat ovoga, čovjek kada bi gledao ne bi mogao da izbroji sve blagodati kojim je Allah Đelešanu dao. I zato, draga braćo, treba čovjek da bude od onih koji šučuraju i zahvaljuju Allahu Đelešanu na blagodatima koji je dao, a ne od onih koji jadikujemo kako se nema ovo. Međutim, kažemo, ako poslušamo hadis i savjet Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, nećemo jadikovati i bit ćemo od onih koji zahvaljuju Allahu Đelešanu na blagodati. Treći savjet, jedna stvar koja je puno važna i bitna za nas, a to je, draga braćo, održavanje rodbinskih veza čak i sa onima koji prekinu vezu sa tobom. Jer kaže ovdje, وَأَمَرَنِي أَنْ أَسِلَ الرَّحِمَ إِنْ أَدْبَرَتْ. I naredio mi je da održavam rodbinsku vezu, pa makar se oni od mene okrenuli. Jer nije, draga braćo, održavanje rodbinskih veza, da ti održavaš rodbinske veze sa nekim koji je dobar s tobom, ko te voli. Imaš amidžu, imaš babu, imaš majku, on te voli. I ti sa njim održavaš rodbinske veze. I kažeš to je održavanje rodbinskih veza. Normalno, to je također održavanje rodbinskih veza. Međutim, pravo održavanje rodbinskih veza, kao što je došlo na jeziku Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jeste da spojiš vezu sa onim koji hoće s tobom da prekine vezu. Kao što je zabilježio ima Buhari u svom sahihu, od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam kaže, لَيْسَ الْوَاسِلُ بِالْمُكَافِ وَلَكِنَّ الْوَاسِلْ مَنْ إِذَا قُتِعَتْ رَحِمُهُ أَوْ صَلَهَا. Nije održavanje rodbinske veza da ih održavaš, nego održavanje rodbinskih veza kada prekinu sa tobom da ih ti spojiš. Draga braćo, zato ovo je jedan uistinu kratki savjet od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, međutim koji ima veliko značenje. I zato pogledajte, ako počnemo govoriti o dobročinstvu prema roditeljima, održavanju veza sa roditeljima i šta znači u stvari dobročinstvo prema roditeljima. Nije dobročinstvo roditelja prema roditeljima samo ono što mi mislimo da je dobročinstvo, nego u Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je došlo još mnogi drugi stvari koji su također od dobročinstva prema roditeljima. I zapamte da Allah Đelešanu u Kur'anu kada govori o dobročinstvu prema roditeljima spominje odma uz obožavanje Allaha Đelešanu jednog jedinog. Kada kaže Allah Đelešanu وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِلْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Tvoj gospodar naređuje da se samo on obožava i da se prema roditeljima lijepo postupa. Pogledajte, spominje se prvo šta?
Obožavanje Allaha Đerlašanu jednog jedinog, onda se poslije toga spominje odma usto dobročinstvo, dobročinstvo prema roditeljima. I Allahu poslanih sallallahu alaihi wasallam je rekao da nije samo dobročinstvo u smislu da nije samo dobročinstvo da roditelju, da svom ocu, da svoje majici činiš dobro, nego da činiš dobro i njihovim prijateljima. I oni i porodici njihovih prijatelja. Da se to također smatra dobročinstvo prema roditeljima. Kao što kaže Boži poslanik alejhi salatu vesselam, inna min abarril birri silatu ar-rajuli ahli wuddi abihi ba'da an tawalla. Kaže, zaista je dobročinstvo. Zaista je dobročinstvo da održavaš vezu sa porodicom od prijatelja od tvog oca. Znači, neko je bio prijatelj sa tvojim ocem, tvoj otac umro, ti činiš dobro prema tom čovjeku. Umre taj čovjek, činiš dobročinstvo prema njegovoj porodici. To se smatra to dobro i to dobročinstvo činjenju prema tom čovjeku ili prema njegovoj porodici se smatra dobročinstvo prema tvojom ocu. Znači, tako je došlo na jeziku Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zatim kaže Ebu Zar radijallahu ta'ala anhu i naredio mi Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam Allah esala ahadan šeja i naredio mi da nikoga ništa ne pita. Naredio mi je da od ljudi ne tražim dunjaluk. Znači, na početku smo o tome govorili, spomenuli. Znači, čovjek ne treba da bude od onih koji će tražiti. Jer musliman, ko što kaže Boži poslanik alejhi salatu vesselam, "Wal yad al-ulya khayrun min al-yad as-sufla." Gornja ruka je bolja od donje ruke. Gornja ruka, to jest ruka koja daje, ona je bolja od donje ruke. I zato čovjek musliman ni u kom slučaju ne može biti škrt. Čovjek musliman ni u kom slučaju ne može biti škrt. I zato kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, "Wa iyyakum wash-shuh, fa inna shuhha qad ahlaka man kana qablakum." I čuvajte se škrtosti, jer škrtosti upropastila one koji su bili prije vas. I zato pogledajte koliko ajeta u Kur'anu, koliki broj ajeta govori o udjeljivanju na Allahovom dželašanom putu. I zato imamo među ashabima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji bi kada bi zatrbali, kada bi bila neka bitka, kada bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spremao neku bitku, koji bi udjelili pola svog imetka. Koji bi pola svog imetka što ima udjelili. Bilo je među njima oni koji bi čitav svoj imetak, sve što imaju, šta udjelili bi i dali bi ko sadaku. A ostavili bi samo ono što imaju na sebi, odjeće, onu kuću da ima gdje prespavati, hrane da ima za taj dan, dva, tri, a sve ostalo što ima, ima auto, ima ovo, ima ušteđen, sve bi to udjelio na Allahovom dželašanom putu. I draga braću, ne bi razmišljali, ko što mi danas razmišljamo kako ćemo sljedeće godine, kako ćemo poslije dvije godine, nego imali su oslonca na Allaha dželašanom. I sad to vam kažem, znači ruka, Allah dželašanom govori o vrijednosti davanja i udjeljivanja na Allahovom dželašanom putu. I kaže vam, to je jedna posebna tema u kojoj ima mnogo ajeta i mnogo hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ali u svakom slučaju ovdje namjera da čovjek ne smije svoje srce da veže za dunjaluk i ni u kom slučaju da bude od onih koji će tražiti i pitati ljude taj dunjaluk. I onda kaže, وَأَمَرَنِي أَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِنْ كَانَ مُرًّا. I naredio mi da govorim istinu, pa makar ta istina bila gorka. Draga braćo, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je upitan o laži. Da li čovjek može da slaže? Pa rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi wasallam, "Al-mu'minu la yakzib." Mu'min ne laže. Al-mu'minu la yakzib. Mu'min ne laže. Muslima ne laže i muslima ne može da slaže. I zato čovjek uvijek mora da govori istinu. Čak i kada u pitanju njegov odnos prema nevjernicima. Znači, ne može, ko što danas ljudi kažu, on je nevjernik ili oni su nevjernici, mogu da im slažem. Ne, čovjek musliman nikada, draga braćo, ne može da slaže. I zato kaže ovdje poslanik alejhi salatu vesselam, jeste savjet da govorimo istinu, pa makar ta istina bila korka. Makar ta istina bila dokaz protiv tebe. Međutim, musliman mora da bude iskren. I ne smije, draga braćo, da se dešava da musliman laže. Da laže svom bratu muslimanu, da laž bude prisutna kod nas. Jer tako čovjek na primjer ne želi da njegovo dijete laže, međutim ako vidi da mu babo laže i on će se kasnije naučiti da laže. Na primjer naučiš dijete da kaže, ako me neko zove na telefon reci babo nije kući. Može li to muslimanu da padne na pet? Može li musliman tako da se ponaša? Onaj koga odgaja Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, draga braćo, nešto tako ne može i ne smije ni u kom slučaju da se desi. وَأَمَرَنِي أَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِنْ كَانَ مُرًّا i naredio mi je da govorim istinu, pa makar ta istina bila gorka. I zadnja dva savjeta Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam jeste da kaže وَأَمَرَنِي أَلَّا يَأْخُذَنِي فِي اللَّهِ لَوْمَةُ لَائِمٍ i naredio mi je
da se ne smijem nikoga bojati kada u pitanju Allahu hak, kada u pitanju Allahu pravo. Da se radi Allaha dželle šanu ne smijem nikoga bojati. Nego ono što mi kažem, prvo je Allahu dželle šanu hatur, a onda hatur drugi ljudi. I ne smije čovjek da da prednost. Znači, prednost nekom je drugom od Allahovi dželle šanu stvorenja nad Allahom subhanahu wa ta'ala. Jer draga braćo, emaneti i obaveze koje smo preuzeli, dijele se na dvije vrste. Obaveze koje imaš prema Allahu dželle šanu, a drugo su obaveze prema ljudima. Obaveza prema Allahu dželle šanu jeste da obavljaš namaz, da prije svega vjeruješ u Allaha dželle šanu jednog jedinog, onako kao što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim druga stvar, najbitnija stvar jeste da obavljaš pet vakat namaza. Ko što kaže Božji poslanik alejhi salatu ve selam, da prva stvar za koju će čovjek polagati račun na sudnjem danu jeste namaz. I zato pogledajte kako se mi čudimo kada primjer vidimo nekoga da ne posti. Međutim, Allah dželle šanu je post u Kur'anu naredio samo na jednom mjestu. Samo na jednom mjestu u Kur'anu se naređuje post. Međutim, namaz se naređuje preko 80 mjesta. Na preko 80 mjesta Allah dželle šanu naređuje obavljanje namaza. I zato čovjek ni u kom slučaju ne smije radi nekoga šta će mu reći ovaj, kako će se ovaj ponijeti prema njemu, da ne do Bogu propusti namaz, da ne klanja namaz onako kako je Allah dželle šanu naredio. I mnoge druge obaveze, draga braćo, koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Znači, radi Allaha subhanahu wa ta'ala čovjek ne smije i ne treba da osjeća straha. Jer samo ako se sjeti ko je njegov gospodar, ko je njegov stvoritelj, koga je stvorio, znači na koji način nas ovdje, da ovdje postoji. I zatim zadnja stvar kaže, i naredio mi je Boži poslanik, alaihi salatu wasalam, da mnogo izgovaram riječi zikra, a to su riječi wala hawla, wala quwwata illa billah. Wala hawla, wala quwwata illa billah. Jer kaže, one su ispod riznice arša. Za ovaj, normalno, u Kur'anu i sunnetu je došlo mnogo ajeta i hadisa u kojima se govori o vrijednosti zikra, vrijednosti spominjanja Allaha dželle šanu. Međutim, ovdje imamo posebno ovaj vid zikra, to izgovaranje wala hawla wala quwwata illa billah. Šta znači riječ wala hawla wala quwwata illa billah? Wala hawla, nema promjene. Wala quwwata, nema snage illa billah, osim kod Allaha, osim sa Allahom. I zato, draga braćo, čovjek zna da nema toga koji mu može donijeti sreću, ako mu Allah dželle šanu ne želi sreću. Da nema toga koji će mu donijeti nesreću, ako mu Allah dželle šanu tako ne želi. Znači, čovjek vjeruje da sve dobro, da sve zlo, da je od Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato se samo pouzdava i svoju stvar prepusti Allahu subhanahu wa ta'ala. Uzdava se samo u Allaha dželle šanu. Ovo je značenje toga zikra. I zato čovjek treba sebe da namikne da ovaj zikr i drugi zikrovi koji su došli u sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da ga izgovara i da uči. I zato pogledajte, čovjek nekada radi neki dunjalučki posao, međutim može da zikri, može da spomni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, da izgovara ovaj zikr wala hawla wala quwwata illa billah, jer čovjek u tom slučaju se uvijek sjeća Allaha subhanahu wa ta'ala. I draga braćo, mi znamo koja je opasnost grijeha da čovjek učini neki grijeh. I treba da znamo da radi jednog grijeha čovjek može da ode u džahennem, da Allah dželle šanu sačuva. I zato Boži poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu kaže, hadis je zabilježen imam Abu Davud u svom sunanu, inna ar-rajula wal mar'a ya'malu fi ta'ati Allahi 60 sana. Zaista će čovjek i žena biti u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala 60 godina. Biće u pokornosti Allahu dželle šanu koliko? 60 godina. Thumma yudarrani fil wasiyya. Zatim će, kaže Boži poslanik alejhi salatu vesselam, kada je u pitanju testament, kada je u pitanju vasijet, napraviti grešku, odnosno namjerno izokrenuti. Znači, neće postupiti po šerijatu. Znači, kako? Jer Allah dželle šanuhu, znači, je objavio ajete u kojima se govori na koji način da se postupa kada je u pitanju testament, kada je u pitanju vasijet. Jer ovo nasljedno pravo šerijatsko, znači koje se na našim prostorima do 50 i neke godine bilo, po njemu postupalo. Danas veliki broj ljudi koji ide u džamiju, on njemu ništa ne zna. Ili čak kada im se kaže tako je po šerijatu, on kaže nije to bitno. Međutim, draga braćo, to je postupanje suprotno Allahom dželle šanu zakonu. To je jedenje i metka na haram način. I zato isto kada je u pitanju vasijet, kada je u pitanju testament, tu imaju propisi. Na primjer, ne može čovjek da oporuči, da u vasijet spomene više od trećine svog imetka. Nego samo trećinu svog imetka može da da u neki hajr. Znači, da oporuči
da se nešto sa tim metkom uradi. Zatim druga stvar, ne može čovjek svom nasljedniku da oporuči. Znači, na primjer, sin je nasljednik, on nasljeđuje. Ne moraš ti oporučiti, ovo oporučujem da ide mom sinu. Ne može. Nego se testament ide nekome ko nije nasljednik. Znači, ide nekome što ja znam, koga si ti volio, pa s njemu oporučio. Ili, na primjer, za džamiju, za ovo. Znači, kaže vam, može da bude samo trećina imetka od ukupnog imetka i ne smije da bude nasljedniku. Međutim, ljudi danas to ne poznaju. I zato kaže Boži poslanik, alejhiselatu vesselam, da će uraditi grešku, znači postupit će suprotno propisu Allaha subhanahu wa ta'ala kada je u pitanju testament. Znači ponovo ponavljam hadis, zaista će čovjek i žena biti u pokornosti Allahu dželešanu koliko? 60 godina. Zatim će kada im dođe, znači smrt, kada im se približi, kada dođe vasijet, tu će napraviti grešku, tu će učiniti grijeh. Pa kaže Boži poslanik alejhi salatu vesselam, fatajibu lahum an-nar. Pa će im džehennem postati obaveza. Znači obavezno, džehennem će im postati obaveza. Znači, pogledajte što znači jedan grijeh, iako je čovjek toliko vremena provodi u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, kada čovjek učini takve grijehe, učini, draga braću, u većini slučajeva, da malo čovjek nekada može da učini čini grijeh iz oholosti. On zna to, svjestan je dobro, nekoga opomeni, međutim, on kaže ja to neću. Međutim, u velikom broju slučajeva, musliman, mu'min, učini grijeh u nekom gafletu, u nekom nehaju. Nije svjestan dobro toga. Međutim, kada činiš zikr, kada spominješ Allaha dželašanu, ti si uvijek svjestan Allaha dželašanu. Čovjek kada govori, izgovara subhanallah, ideš putem, govoriš alhamdulillah, alhamdulillah, Allah, kvar Allah, radiš neki posao, govoriš vola havla, vola kuvat illa be, uvijek si svjestan Allaha dželašanu. I zato, draga brać, u tom trenutku se pojavi neki haram, izađe pre tebe neki haram. Kada upita neki haram koji možeš pogledati, svojim očima učiniti grijeh, ti pogledaš ili u prilici da pogledaš, pa se sjetiš Allaha dželašanu. Pa od stida i stida prema Allahu dželašanu oboriš svoj pogled. Ili imaš priliku da rekneš nešto što je Allah dželašanu zabranio. Međutim, onda se sjetiš Allaha subhanahu wa ta'ala i zastidiš sa Allaha dželašanu. Ili da uradiš svojom rukom, ili da uradiš svojom nogom i tako dalje. Znači, to je, draga braćo, to je, draga braćo, namjera i cilj zikra i spominjanja Allaha dželašanu. Nije spominjanje i činjenje zikra Allaha dželešanu samo da izgovaraš neke riječi. Izgovaraš subhanallah, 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 uzmiješ tespih hiljad puta. Međutim, nisi svjestan toga kakve fajde od toga. Namjera je tog spominjanja Allaha dželešanu da uvijek budeš svjestan Allaha dželešanu. Da budeš svjestan Allahu dželešanu veličini. Da budeš svjestan to lišni si ti. Koliko si ti sićušan. I opet hoćeš da činiš da budeš nepokoran prema Allahu dželešanu. Ja vraću, gdje god dođe čovjek to Allahu dželešanu zemlju. Čovjek kad uneći u kući ne može da se ponaša kako on hoće. E tako isto, na Allahu dželešanu zemlji se čovjek ne može ponašati osim kako je to shodno s Allahovim dželešanu zakonu. I zato čovjek prije svega se tu sjeti Allahu dželešanu veličini. Pa se sjeti Allahu dželešanu rahmeta. Pa se sjeti Allahu dželešanu kazne. Znači sve su to stvari, draga braćo, koje nas odvraćaju od činjenja grijeha. Jer najvažnija stvar na muslimana kojim je Allah dželešanu podario blagodat vjere. Koji mi je podario blagodat vjeru, pa spoznao Allaha dželešanu, pa počeo praktikovati vjeru. Najvažnije mu je da se kloni grijeha. Najvažnije mu je šta? Da se kloni grijeha. Jer pogledajte šta kaže Boži poslanik alejhiselatu vesselam. I sa ovim hadisom ćemo završiti ovaj naš kratki savjet. A to je da kaže Boži poslanik alejhiselatu vesselam. Ako vam nešto zabranim, toga se klonite. Ako vam nešto naredim, učinite to koliko možete. Pogledajte ovdje šta kaže Boži poslanik. Ako vam nešto naredim, da činite, uradite koliko možete. Međutim, kada je u pitanju zabrana, Boži poslanik alejhiselatu vesselam nije rekao klonite se koliko možete, nego je rekao fečtani bu. Ako vam nešto zabrani, onda se toga klonite. Tu nema da se čovjek kloni malo, nego mora potpuno da se kloni kada je u pitanju alkohol, kada je u pitanju, da kažemo, harami koje čovjek čini svojim rukama, koje čini svojim jezikom, koje čini svojim ustima, koje čini svojim uhom, koje čini svojim pogledom, svojim rukama, svojim nogama, nema tu malo. Malo ću se kloniti, malo neću. Nego treba čovjek potpuno da se kloni tih stvari koje Allah dželešanu zabrani. Jer ko što je došlo, ko što je Boži poslanik alejhiselatu vesselam oporučio Muaz ibn Džebel, o tome smo juče govorili, tamo kad smo bilo kod ove braća, možda i sutra spomenemo taj vasijet Muaz ibn Džebela, u stvari vasijet Allahov poslanika alejhiselatu vesselam Muaz ibn Džebelu, a to je da mu kaže وَاِيَّاكَ وَالْمَعْصِيَةِ فَإِنَّ بِالْمَعْصِيَةِ حَلَّ سَخَتُ اللَّهِ. I kloni se griješenja, jer sa griješenjem dolazi Allahova dželešanu srdžba.
I kloni se griješenja jer sa griješenjem dolazi Allahu dželešanu sebe. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se istinski iskreno boji Allaha dželešanu i od onih koji će istinski iskreno biti sledbenici sunnata Allahu wa poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Nismo dužni. Svoje ima da isključio. Bojno. Kad je musliman dozvoljeno spavati? Pa dobro, neko što ima. Ima li je? Ne znam. Ima. Ima. Međutim, prva stvar. Znači, uopšte je pravilo šariatsko. Glasi ad daruratu tubihu al mahdurat. Da nužda dozvoljava ono što je zabranjeno. Da nužda dozvoljava ono što je zabranjeno. Tako da i laž ovdje potpada pod tu stvar. Znači čovjek može kada je nužda. A nužda znači da je u pitanju njegov život da slaže. Znači ako dođe čovjek i kaže ti, na primjer, od tebe traži nešto, ako ga obavijestiš o istinito, ubit će te. Tebi je dozvoljeno u tom slučaju da slažiš. Dođe ti želi da ti uzme imetak, dozvoljeno da mu slažeš, ako ti sad im neće uzeti tvoj imetak. Međutim, u hadisu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, su došle stvari, a ja pretpostavljam da na to mislite, tri stvari u kojima je dozvoljeno lagati. Pa se kaže, jedna od tih stvari jeste da čovjek slaže ženi, jedna od tih stvari jeste da čovjek slaže kako bi pomirio dva muslimana, i treća u ratu. Međutim, ne misli se ovdje, po mišljenju velikog broja komentatora hadisa, laž u pravom smislu te riječi laž. U smislu da sad čovjek dođe ženi, on bio, na primjer, šta ja znam ovdje, ona mu kaže, gdje si bio, on kaže nešto skroz desetu. Ne, nego se misli da čovjek kaže neke, ono što se kod nas zove bijela laž. Znači, nešto što može biti dvosmisleno u značenju. Razumijete? Na primjer, isto tako, kada čovjek da pomiri dva brata muslimana. Neće otići sada i da mu kaže, on je rekao o tebi to i to, on to nije rekao. Nego da kaže u smislu, on je od onih koji ima, lijepo govori o tebi. Možda misli lijepo nekada govorio o tebi, jel tako? On moli Allaha dželešanu da ti oprosti. On moli za tebe Allaha dželešanu. On moli Allaha dželešanu za sve muslimane. Voli mu'minina, voli mu'minati, ume yakumu na hisab. Jel tako? Znači da mu te stvari reku koji ima i dvosmisleno značenje, kako bi ih pomirio. Znači kada u pitanju ovaj hadis, kaže vam da veliki broj učenjaka kaže da se to odnosi na to. Znači nikom slučaju da sada čovjek dođe ženi, žena kaže gdje si bio i ti iz nekog čefa kažeš, e, ja bio tu i tu, a ti uopšte nisi bio. Ja sam svoj lagu čitav život. Moli Allah da ti oprosti. Molim Allah da me oprosti. Čitav sam ja život lagu u svojoj zemlji. Završaj predavanje. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق وتخط السير بإقدام يروي للكون حكايتنا كي ننشر أثواب الفلق كي نبصر أجيالا تسمو كالنجم المرتلق رسمت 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 رسمت, رسمت, رسمت